Pratite vesti. Za 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je 52 nova slučaja zaraženosti virusom COVID-19, tako da je u ovom trenutku 548 aktivnih slučajeva u našoj sredini. COVID ambulante su pod velikim pritiskom i dalje se dnevno u njih javi preko 250 pacijenata. Antigenskim testovima se svakodnevno testiraju svi sa izraženim simptomima COVID-a i kod većine se utvrdi zaraženost. Prema posljednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 7802 osobe, a od posljedica zaraze preminuo je još 61 pacijent. Testirana su 22.243 uzorka. Na respiratorima je 288 osoba. Zbog sve teže epidemiološke situacije, od sutra će na snazi biti nove restriktivnije mere. Srbija je za korak bliže vakcini. Kompanije Pfizer i BioNTech predale su dokumentaciju za registraciju vakcine protiv COVID-a u Srbiji. Agencija za lekove i medicinska sredstva sada proverava dokumentaciju vrlo rigorozno i temeljno, rekao je za RTS Pavle Zelić iz agencije. Svi penzioneri dobit će do kraja decembra jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 5.000 dinara, objavio je Blic. Taj dodatak, koji će dobiti ukupno 1,7 miliona penzionera, neće biti isplaćen uz penzioni ček, već će kao posebno primanje biti uplaćeno penzionerima do kraja decembra. Tačan datum isplate biće poznat narednih dana, a novac za to je već obezbeđen. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i ministarka Darija Kisić-Tepavčević odbacili su kao netačne navode koji su se, kažu, pojavili na društvenim mrežama da će centri za socijalni rad oduzimati decu roditeljima koji ne budu dozvolili vakcinaciju protiv COVID-19. U saopštenju ministarstva dostavljenom Tanjugu apeluje se na sve da ne šire takve lažne vesti. 35 lastinih vozila dnevno putuje ka Beogradu, a još 20 autobusa saobraća u lokalu. Iako su srednjoškolci koji putuju od ponedeljka prešli na online nastavu, Lasta nije bitnije menjala raspored vožnje. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova striktno poštuje propisane mere prevencije, kontrole zaposlenih i putnika se redovno vrše, autobusi se provetravaju i dezinfikuju tako da su putnici sigurni u autobusima ukoliko se naravno pridržavaju mera. Na svakom vozilu nalazi se obaveštenje o obaveznom nošenju maske, a vozači su tu da iskontrolišu da li se mere poštuju, kaže za radioteleviziju Stara Pazova Zoran Tomašević, direktor saobraćajnog preduzeća Lasta Srem Stara Pazova. Naredne nedelje biće otvoren novi Lidl kod pazovačkih bazena. Lasta će prevoziti putnike, kupce i na ovu lokaciju. Broj putnika u autobusima je prepolovljen jer ako putujete relativno praznim vozilom, rizik od zaražavanja će biti drugačiji. Nadvožnjak na putu Nova Pazova-Stari Banovci trebalo bi da ponovo bude u funkciji od utorka 8. decembra, saznaje radiotelevizija Stara Pazova. U odgovoru koji je stigao našu redakciju iz javnog preduzeća Putevi Srbije, navodi se da će radovi na nadvožnjaku na petlji Nova Pazova biti završeni u ponedeljak 7. decembra i da će utorak 8. saobraćaj preko nadvožnjaka biti omogućen, naravno, ukoliko vremenski uslovi narednih dana budu pogodni za obavljanje radova, odnosno ukoliko ne bude padavina. Podsjetimo, nadvožnjak je van funkcije od 21. maja ove godine, kada je kamion sa natovarenim bagerom zakačio konstrukciju nadvožnjaka i ozbiljno ga oštetio. Iako su prve predviđanja bila da će šteta se sanirati za 30 dana, zbog složenosti oštećenja završetak radova je prvobitno bio predviđen za kraj jula, pa pomeren do kraja avgusta, potom septembra, a kako su radovi dalje odvijali se, rok je prolongiran za kraj novembra, odnosno početak decembra. S obzirom da je nadvožnjak deo nove petlje uključenja na autoput i da su u njegovoj blizini veliki privredni objekti, veliki broj ljudi i privrednika je zainteresovan za njegovu što bržu opravku i ponovno funkcionisanje. Interesovanje građanstva iz Podunavlja je naročito poraslo nakon najave otvaranja novog Lidla kod pazovačkih bazena, do koga je nadvožnjak jedina direktna veza sa ovim delom naše opštine.
Humanitarna organizacija Banka hrane donirala je Crvenom krstu Stara Pazova 150 gajbi svežeg brokolija, odnosno 760 kg, kao pomoć korisnicima narodne kuhinje. U svim organizacijama Crvenog krsta danas će se vršiti raspodela jednog dela donacije korisnicima u svežem obliku, dok je drugi deo predviđen za kuvani obrok i to za najmanje 3 kuvana jela. Pored ove akcije u osnovnoj organizaciji Crvenog krsta Vojka otpočela je akcija raspodele zimske garderobe najugroženijima. Volonterke Crvenog krsta kažu da je veliko interesovanje za toplijom odećom i da je većina korisnika zadovoljna jer je pomoć uvek dobrodošla. Crveni krst u više navrata godišnje organizuje slična dešavanja kako bi na taj način pomogao porodicama u težoj materijalnoj situaciji. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se od 3. decembra 1992. godine. Tada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija rezolucijom pozvala sve zemlje da osobama sa invaliditetom omoguće ravnopravno učešće u društvu i uživanje ljudskih prava. Više od milijardu ljudi ili približno 15% svetske populacije živi sa nekim oblikom invaliditeta. Centar za kulturu Stara Pazova obaveštava o novim terminima bioskopskih projekcija vikendom, a u skladu sa propisanim merama Vlade Republike Srbije. Projekcije dečijeg filma počinjaće u 12 časova, dok ostale projekcije biće prikazivane od 14 časova samo vikendom. Francuska animacija Super junak Sam Sam prikazuje malog superheroja u prepoznatljivom crvenom kostimu, kojeg je publika širom planete upoznala i zavolela još 2007. godine. U staropazovački bioskop dolazi 5. i 6. decembra od 12 časova. Vikend sa Ćaletom je domaća komedija o odnosu oca i sina u kojoj glavne uloge tumače zvezde domaće scene Nenad Jezdić, Bane Vidaković i Miodrag Miki Krstović. Film će biti prikazan u pozorišnoj sali također 5. i 6. decembra, ali od 14 časova. Cena ulaznice je 250 dinara. U većem delu zemlje sutra umereno oblačno, suvo, vetrovito i toplije. Jutarnja temperatura od 1 do 7, a maksimalna dnevna od 10 do 12 stepeni. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.